U okviru operativnog plana Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja do 1. aprila snimljeno je više od 454 časa nastave na daljinu za osnovno obrazovanje i vaspitanje, 426 časova za gimnazije i srednje stručne škole i 121 čas za dualno obrazovanje. Muzičke škole snimile su 20 klipova sa nastavnim jedinicama teoretskih predmeta, a obrazovni sadržaji objavljeni su na YouTube kanalu i na sajtovima škola. Od 30. marta počelo je i emitovanje programa namenjenog predškolskom uzrastu. Ovaj program emituje se radnim danima od 7:30 na drugom kanalu RTS-a. U saradnji sa nacionalnim savetima nacionalnih manjina i lokalnim manjinskim medijima organizovano je snimanje i emitovanje časova na 8 jezika nacionalnih manjina na kojima se celokupna nastava izvodi. Snimljeno je i emitovano 42 kraće video poruke, među kojima su poruke psihologa učenicima i roditeljima, vežbe za nastavu fizičkog i zdravstvenog vaspitanja i filmovi kreativnih aktivnosti. Osim obrazovnog sadržaja koji se emituju, uspostavljeni su i različiti oblici web komunikacije. Obezbeđen je besplatan pristup web mestima. Nadograđene su i proširene funkcionalnosti za formativno praćenje i vrednovanje učenika u S-dnevniku. Od 2. aprila roditeljima je omogućeno da prate kroz roditeljski modul sve formativne ocene učenika na sajtu moj.sdnevnik.rs.